A u Francuskoj je 2606 uz više od 40.000 oboljelih. Francuski premijer Edouard Philippe izjavio je da se dvonedeljni karantin stanovništva započet 17. marta produžava do 15. aprila i dodao da će biti primijenjene iste mjere. Oko 67 miliona Francuza pozvano je 17. marta da ne izlaze iz svojih domova, a ukoliko to moraju, može samo u izuzetnim prilikama za nabavku hrane i iz zdravstvenih razloga. Iz Francuske nam se javlja ovog jutra crnogorska državljanka Nevena Ječmenica, koja će nas informisati o situaciji u toj zemlji. Nevena, dobro jutro. Dobro jutro, Crna Gora. Ti živiš u Parizu godinama. Kakve mjere opreza su na snazi? Kako izgleda Pariz ovih dana? Da, ja živim ovdje već nekih 6 godina. Situacija je trenutno dosta ozbiljna u Francuskoj. Kao što ste rekli, imamo već dosta zaraženih. Mi smo u karantinu već 2 sedmice. Do sada je produženo do 15. aprila, međutim, prvi ministar nam je rekao da će naredne 2 sedmice koje dolaze biti veoma kritične. Za sada, kao što ste rekli, smijemo da izlazimo napolje da bi išli u prodavnicu, dozvoljeno nekim regijama, na primjer nama u okolini Pariza i Parizu, mi još smijemo da izlazimo da prošetamo psa ako imamo, ili smijemo isto da idemo na trčanje, s tim što nam se preporučuje da što manje izlazimo. Ti poštuješ sve to, da li ima straha i panike među ljudima, koliko je teško funkcionisati u ovakvim okolnostima u Parizu? Pa mislim, sve zavisi. Ja lično se trudim da što manje izlazim. Mislim da je situacija dosta ozbiljna jer kad izađem vidim da je sve manje i manje ljudi. Evo, jutro sam baš gledala kroz prozor, grad je prazan. Inače je ono, ponedeljak u 9 ujutru svi idu na posao, nema nikoga. Tako da mislim da se dosta poštuje, a i da se ne poštuje, promijenili bi do sada već mjere. Jasno. U kojem dijelu Francuske je situacija najkritičnija? Najkritičnija je u istočnom dijelu i dolje na jugu Korzika i okolina i Pariza i Pariz. Jasno. Kakvi su tvoji planovi za naredne dane? Šta nam iz Pariza ti poručuješ? Pa, moji planovi su da ostanem kući i naravno poručujem svima ljudima u Crnoj Gori da ostanu u kućama i da se čuvaju i da iskoriste ovo vrijeme za sebe i svoje najdraže. Hvala ti, Nevena, najljepša na uključenju. Hvala puno i veliki pozdrav za televiziju Vijesti.